šta da kažem, mislim, cijeli život provedete u pravosudju, odnosno u prijateljstvu, i stanje u kome se nalazite, odnosno i u kome se pravosudje nalazi, je ovo kad ste polazili, kad ste počinjali. U procesu znači da sebi postavljate pitanje gdje se provodi 40 godina. Ovako je svoje izlaganje pred poslanicima predstavničkog doma počeo nedavno penzionisani tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Miroslav Marković. Iznio je svoje viđenje problema koji se u BH pravosuđu gomilaju decenijama. Kao osnovni uzrok lošeg stanja sa tendencijom pogoršanja vidi regulatora, Visoki sudski i tužilački savjet. To tijelo, odnosno organ bez kontrole, znači, a protiv njihovih odluka nema pravnoga lijeka, odnosno, nema pravo žalbe. Marković vidi problem i kod imenovanja sudija i tužilaca jer se kaže kompetentnost i kvalitet potpuno zanemario, pa se desi da se od izdavanja rješenja o porodiljskom odsustvu naprasno napreduje do vođenja tužbe za genocid. Upitno je, kaže, i to što su članovi VSTS-a nerijetko osobe sa manje od 20 godina iskustva u pravosuđu, te da nosioci pravosudnih funkcija sa nižih nivoa biraju one na višim. Članovi komisije kažu čuli su šokantne podatke koji će im pomoći u izradi novih zakonskih rješenja. U proceduru će ih uputiti nakon što završe s radom, najvjerovatnije krajem decembra. Volio bi da u predstavničkom domu to bude usvojeno uz podršku svih političkih partija. Nisam siguran da li je to moguće da prođe u Domu naroda. Želimo informaciju koliko krivičnih prijava nije rezultiralo nekom nekim okončanjem ili podizanjem optužnice ili zatvaranjem istraga, ni nakon dvije godine nakon podnošenja, isto tako koliko suđenja trenutno imamo na nivou Bosne i Hercegovine gdje presuda u prvostepenom postupku nije donesena ni nakon dvije godine suđenja. Predsjednik VSTS-a za BHT poručuje da je na godišnjem odmoru, a i da svakako ne bi komentarisao ništa što se dešava na istražnoj komisiji, čiji angažman, kako je ranije izjavio, ne priznaje. Inače, danas je pred komisijom trebalo da svjedoči Ranko Debevec, predsjednik suda BiH, ali nije došao zbog, kako je naveo, neodložnih obaveza. Poziv je upućen i glavnoj državnoj tužiteljki Gordani Tadić, ali, kako tvrde članovi komisije, nije bilo nikakvog odgovora. Na saslušanje bi uskoro trebalo da dođu i Faris Vehabović, sudija Evropskog suda za ljudska prava, i Goran Nezirović, sudija Federalnog vrhovnog suda i član VSTS-a.